Srpski kompozitor i muzički pedagog, klasik srpske muzike, zaslužan za uvođenje srpskog nacionalnog duha u umetničku muziku, Stevan Mokranjac je stvorio muzička dela neprolazne vrednosti. Rođen je 9. januara 1856. godine u Negotinu. Gimnaziju je završio u Beogradu. Kao gimnazijalac postao je član prvog Beogradskog pevačkog društva, za koje je kasnije i kao kompozitor i kao dirigent bio životno vezan. U Beogradu je upisao studije na Filozofskom fakultetu, prirodno-matematički odsek, ali je uvidevši grešku uz pomoć prvog Beogradskog pevačkog društva upisao studije muzike u Minhenu. Utemeljena su dva osnovna vida Mokranjčevog delovanja, komponovanje i dirigovanje horom. Dirigent Beogradskog pevačkog društva postao je 1887. godine. Brojne koncertne turneje izvedene s društvom predstavljale su svojevrsne diplomatske misije srpske kulture. Zabeleženo su gostovanja u Solunu, Budimpešti, Sofiji, Carigradu, Plovdivu, Petrogradu, Moskvi, Kijevu, Bečkereku, Berlinu, Drezdenu, Lajpcigu. Mokranjac je radio i kao nastavnik muzike u Prvoj Beogradskoj gimnaziji, a kasnije kao predavač pojanja u Bogosloviji. Osnivač je prve muzičke škole u Beogradu 1889. godine, čime su postavljani temelji muzičkog školstva u Srbiji, kao i prvog srpskog gudačkog kvarteta. Godine 1906. je izabran je za dopisnog člana Srpske kraljevske akademije, 5 godina kasnije za dopisnog člana Francuske akademije umetnosti. U oblasti svetovne muzike njegova najpoznatija dela su horske kompozicije, primorski napjevi i rukoveti, zasnovane na folklornim motivima iz različitih krajeva Srbije, Bosne, Severne Makedonije, Bugarske, koje su stvarane u rasponu od 15 godina. Vrhunac u njegovom stvaralaštvu ipak predstavljaju crkvene kompozicije. I kao vernik i kao muzičar, Mokranjac je celog života bio posvećen crkvenom pojanju. Za svoje učenike u Bogosloviji Svetog Save u Beogradu priredio je pojački zbornik, osmoglasnik, prvi notama štampani udžbenik, koji je objavio 1908. godine. Horsku crkvenu muziku pisao je od svojih studentskih dana gotovo do kraja života. Najčešće izvođeno jedno od najpoznatijih dela srpske muzike jeste njegova liturgija Svetog Jovana Zlatoustog. Preminuo je 28. septembra 1914. godine u Skoplju.